Od danas počinje puna primjena zakona o planiranju i izgradnji koji predviđa donošenje građevinskih dozvola za manje od mjesec dana. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović kaže da je ipak gradovima i opštinama u Srbiji ostavljeno da najkasnije do 1. marta uvedu predviđenu objedinjenu proceduru izdavanja građevinskih dozvola. Lokalne samouprave imaju ključnu ulogu u primjeni zakona jer prema nadležnosti upravo one izdaju najveći broj građevinskih dozvola. Sva podzakonska akta su potpisana i gradovi i opštine kreću u punu primjenu zakona i tako prave daleko bolji ambijent za investitore. Od današnjeg dana gradovi i opštine zajedno naravno sa svima nama će krenuti u primjenu zakona i učiniti ambijent za investitore, potpuno sam sigurna, mnogo boljim nego što je do sada bio. Nema dakle više opravdanja ni da sve novo što se bude gradilo i pravilo u Srbiji u opštinama, gradovima bude urađeno i napravljeno bez dozvola, zato što će procedura biti potpuno pojednostavljena, baš onako kako smo planirali zakonom. Zahvaljujući zakonu o planiranju i izgradnji, građani više neće šetati od jednog do drugog šaltera. Dakle, investitor, bilo da je to fizičko lice, bilo da hoćemo gradimo kuću, garažu ili veliku halu, dakle praktično će se 2 do 3 puta pojaviti na šalteru da preda dokumenta i da dobije dozvolu. Izdavanje dozvola za manje od mjesec dana i objedinjena procedura prvi je korak ka elektronskoj dozvoli koja će biti izdavana do kraja godine. Mi već pravimo strukturu budućeg sistema za elektronsko izdavanje građevinskih dozvola. Ovo već sada što imamo u papirnom obliku je značajna reforma, ali 1. januara 2016. imat ćemo sistem koji neće nimalo ni ličiti na sistem izdavanja građevinskih dozvola kakav imamo danas. Zakon o planiranju i izgradnji je zajedno sa belim i crnim listama preduslov za oživljavanje građevinske industrije u Srbiji. Dijana Bjelivuk, Televizija Pink.